Evo, tetka luduje i u Budimpešti. Nijedan hotel ona ne propušta da napravi žurku. U svakom hotelu. Tetka je kao djevojčica. Sve je započela sa posjetom hotelu u Makedoniji. Tamo je prva žurka organizovana. Pa je zatim usreda velika žurka u Italiji, pa onda žurka... Tetka je lumperaj. Mi ovdje premo lumperaj, pa se čujemo kasnije.